Besplatne udžbenike za narednu školsku godinu dobit će svi učenici osnovnih škola iz porodica koje su korisnici socijalne pomoći, najavilo je Ministarstvo prosvete. Ovakav predlog biće iznet vladi na usvajanje. Spisak će biti formiran prema podacima koje školama dostavljaju centri za socijalni rad, a za ostvarivanje ovoga prava biće dovoljna potvrda o primanju socijalne pomoći. Procenjuje se da će oko 40.000 učenika moći da ostvari ovo pravo. Sljedeće nedelje prikupljaće podatke kojima škole raspolažu i pripremit će program o besplatnim udžbenicima koji treba da donese vlada. Komplete će dobiti učenici svih razreda osnovne škole, a obezbedit će i komplete za školske biblioteke. U Pirotu praksa da učenici iz socijalno ugroženih porodica dobijaju besplatne udžbenike traje više od 20 godina. Opština iz budžeta pomaže učenicima i njihovim porodicama. Kako je za PIK kanal izjavio Marijan Marković, stručni saradnik za učenička pitanja u lokalnoj samoupravi, u ovom trenutku je aktuelna obrada dokumentacije. Sa evidencije Centra za socijalni rad je 342 đaka iz osnovnih škola, kao i 197 na osnovu trećeg deteta u porodici. Prošle godine besplatne udžbenike dobilo je 502, a ove 550 đaka. Ovo je primjer dobre prakse u Srbiji i retkost. A što se tiče Ministarstva prosvete, ove godine učenici će se prijavljivati sa potvrdom iz Centra za socijalni rad, ali će svi biti u istom položaju. Neće kao prošle godine biti podeljeni na one koji dobijaju pun iznos i one koji mogu da računaju na polovinu potrebnog iznosa. Prošle godine pravo na besplatne udžbenike na teritoriji Srbije je imalo 150.000 đaka, ali su dobijali vaučere iznosu od 2.000 do 8.000 dinara, u zavisnosti od razreda i materijalnog stanja. Prošle godine pravo na besplatne knjige imala su deca samohranih roditelja, mališani iz hraniteljskih porodica i domova, iz porodica sa oba nezaposlena roditelja i drugi učenici iz materijalno ugroženih porodica. Budžet za besplatne udžbenike bio je oko 600 miliona dinara.